Osnovni fakultet Valjevo Univerziteta Singidunum pruža mogućnost studiranja na akreditovanim osnovnim i master studijskim programima. Turizam i hotelijerstvo, poslovno pravo, informacione tehnologije, ekonomija sa smerovima finansije i bankarstvo i računovodstvo i revizija. Poslovni fakultet se u odnosu na druge obrazovne institucije izdvaja po inovativnom nastavnom procesu kroz koji je protkana preduzetnička nit. Pored sticanja određenih teorijskih i praktičnih znanja, cilj ovog modela je da studenti nauče da kreativno i preduzetnički razmišljaju. Po tim se misli na započinjanje sopstvenog posla, ali i na aktivan stvaralački rad i stalno usavršavanje i u slučajima kada je student zaposlen u nekoj kompaniji. Deo elemenata preduzetničkog modela poslovnog fakulteta čine mentorski rad, projektna i terenska nastava, kreativna praksa, izbor na praktična istraživanja i poslovne simulacije, predmet kojim se zaokružuje obrazovni proces i koji omogućava povezivanje znanja iz svih prethodnih elemenata i predviđenih predmeta. Po upisu na fakultet, student dobije ličnog mentora koji mu pruža stručnu i tehničku pomoć tokom trajanja studija. Rezultat svih uloženih napora u razvoj ovakvog sistema je da zbog svojih primenjivih znanja veliki broj studenata nalazi posao u struci. Pridružite se uspešnima!